Sledi dnevna informativna emisija Dan. Poštovani gledalci radio televizije Caričin grad, pratite informativnu emisiju Dan. Skupština Srbije juče je razmatrala dopune zakona o budžetu za 2015. godinu, kojima je predviđena jednokratna pomoć za zaposlene u prosveti od 7.000 dinara. Prvobitno je bilo planirano da se prosvetarima isplati 6.000 dinara, kako i piše u predlogu dopuna zakona o budžetu, ali je premijer Aleksandar Vučić u utorak rekao da će jednokratna pomoć za prosvetne radnike biti 7.000 dinara. Tu pomoć bi trebalo da dobije oko 110.000 zaposlenih u osnovnim i srednjem obrazovanju i učeničkom standardu. Poslanici su novu sednicu započeli u utorak, ali nisu započeli i raspravu o predloženim dopunama zbog odsustva ministra finansija Dušana Vujovića i njegovih obaveza u pregovorima sa MMF-om. Na dnevnom redu je predlog zakona o potvrđivanju ugovora između vlada Srbije i Kazahstana o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja i sprečavanju poreske evazije u odnosu na poreze na dohodak. Poslanici su razmatrali i izmene odluke o izboru članova i zamjenika članova koju je podnela poslanička grupa Socijaldemokratske stranke Zajedno za Srbiju i Zeleni Srbije, kao i predlog odluke o davanju saglasnosti uređenju i sistematizaciji radnih mesta u službi zaštitnika građana. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u Skupštini Srbije da je jednokratna pomoć od 7.000 dinara i povećanje plate od 4% za prosvetne radnike značajno i da misli da su prosvetni radnici radosni zbog toga. Za onih 19% ljudi sa platama koje niko nije dirao, ovo je značajno i mislim da su oni radosni. Kazao je Vučić i dodao da je razgovarao sa predstavnicima sva četiri reprezentativna sindikata prosvete i da je njihov zahtev bio da se isplati jednokratna pomoć od 7.000 dinara. On je kazao da će plate biti povećane za oko 141.800 zaposlenih u prosveti i da je ukupan iznos odvojen za to više od 3 milijarde dinara. Vučić je kazao da je Međunarodni monetarni fond odobrio povećanje plata i penzija za oko 2,1 milion ljudi. Želim da vas obavestim sve, pošto sam video da su se mnogi posprdno odnosili prema svemu ovome, da sam lično razgovarao sa predstavnicima svih reprezentativnih sindikata iz prosvete, sa svima. Njihov zahtev je bio, koji mi nismo uvažili, da isplatimo 7.000 dinara. Mi ga nismo uvažili, ja sam tražio 5, nekako smo uspeli da izmolimo MMF da dođemo do 6.000 dinara. Sindikati su insistirali, posebno gospodin Pavlović, da se to podigne na 7.000 dinara. Isplaćujemo ih penzije redovno, bez dana zakašnjenja, kao švajcarski sat, svakog meseca u istom danu. Nedovoljno je redovno, povećavamo onoliko koliko nam ekonomija raste, kazao je Vučić. On je na primetbe da je penzija povećana za 1,2%, odnosno 290 dinara, kazao da je za toliko penzija povećana onim penzionerima koji ništa nisu izgubili. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srđan Verbić izjavio je da oni predstavnici sindikata koji smatraju da pomoć od 7.000 dinara nije fer, mogu to da vrate u republički budžet. Vlada je odlučila da uplati jednokratnu pomoć svim zaposlenima u prosveti i to nije pomoć za sindikate, već za prosvetne radnike, rekao je Verbić novinarima. On je naveo da predstavnici sindikata koji su time nezadovoljni mogu da vrate tu pomoć. Na pitanje da li to znači novi štrajk, on je rekao da ne znači. Siguran sam da ovo nije glas svih predstavnika sindikata, rekao je Verbić, dodajući da su sindikati bili konstruktivni i da su imali dobar dijalog. Prema njegovim rečima, jedino su prosvetni radnici dobili bilo kakvu pomoć, a najavljeno povećanje plata od 4% je najveće od svih sektora. Mislim da smo svi svesni situacije i da je 7.000 dinara prosto realno i da su jedino prosvetni radnici dobili bilo kakvu pomoć, da oni zaista zaslužuju, to je skromna pomoć, ali u ovom trenutku jedina moguća i ja mislim da je svakako bolje dati ovu pomoć
prosvetnim radnicima je potrebna ta pomoć, a opet kažem, ovo nije pomoć za predstavnike sindikata. Ne treba očekivati da bilo ko bude zadovoljan bilo kojom pomoći. Bićemo zadovoljni kad plate budu počele stabilno da rastu, ali u ovom trenutku ova pomoć je realna, rekao je Verbić i dodao da je to najpravičniji iznos sa novcem kojim se raspolaže i projekcijom rasta za 2016. godinu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović preneo je u telefonskom razgovoru predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću poziv predsjedništva BiH da dođe u posjetu Bosni i Hercegovini u martu 2016. godine, saopštila je kancelarija predsjednika Srbije. To bi bila prva poseta Nikolića Bosni i Hercegovini u svojstvu predsjednika Srbije. Nikolić je u Sarajevo trebalo da otputuje u junu, ali je ta poseta odložena pošto je komandant bošnjačkih snaga u Srebrenici Naser Orić uhapšen u Švajcarskoj na osnovu poternice koju je raspisala Srbija. Predsjednik Srbije je ranije rekao da će uvek doći u posetu Bosni i Hercegovini sa ciljem očuvanja mira, stabilnosti i saradnje u regionu kada sva tri člana predsjedništva pokažu jedinstvo i spremnost. Vodeći slovenački telekomunikacioni provider Telekom Slovenije podneo je zajedničku obavezujuću ponudu sa američkim fondom Apollo za kupovinu Telekoma Srbija, saznaje agencija STA iz nezvaničnih, ali dobro obaveštenih izvora. Slovenačka novinska agencija navodi da je takvu odluku juče doneo nadzorni odbor Telekoma Slovenije, a zeleno svetlo za dostavljanje ponude dao je i nadzorni odbor slovenačkog suverenog holdinga. Agencija za privatizaciju objavila je 3. jula poziv za prikupljanje neobavezujućih ponuda za učešće u prodaji kapitala Telekom Srbija i ponude bi trebalo da budu objavljene 16. novembra. Za kupovinu ove srpske kompanije zainteresovan je i Telekom Kine, čiji su se rukovodeći ljudi tim povodom prošle nedelje sastali sa nadležnim predstavnicima vlade Srbije u Beogradu. Reprezentativni sindikati tog državnog preduzeća u privatizaciji protive se prodaji kompanije, a premijer Srbije Aleksandar Vučić je juče izjavio da Telekom neće biti prodat ako se ne dobije dobra cena. U naselju Nikola Tesla u Nišu su zvanično počeli radovi na izgradnji mosta na Kutinskoj reci. Biće izgrađen armirano-betonski most koji će povezivati ovo naselje sa pristupnim putem prema Gornjoj Vrežini i izlazi na autoput Niš-Sofija. Povodom početka izgradnje gradilišta je obišao gradonačelnik Zoran Perišić. Ovo je veliki dan za ljude koji su nekada ostali odsečeni od svojih imanja. Radovi su kasnili zbog planske dokumentacije koje ovaj grad nije imao. Mi ćemo još jedan problem rešiti u ovom delu grada, isto na Kutinskoj reci u prvoj Kutini biće postavljen potonski most, rekao je gradonačelnik Perišić. Most na Kutinskoj reci u naselju Nikola Tesla biće dužine 24 metara, širine 9 metara, od čega će kolovoz biti širine 6 metara, a trotoari po 1,5 metar. Vrednost mosta je oko 32 miliona dinara, a rok za izgradnju 100 dana. Izvođač radova je Zaječar, dok je nadzor poveren Direkciji za izgradnju grada Niša. Opšta bolnica u Leskovcu platit će po presudi apelacionog suda preko 1.300.000 dinara za smrt pacijentkinje Ljubice Mitrović iz vlasotinečkog sela Skrapež. Reč je o sumi koja bi trebalo da nadoknadi pretrpljenu duševnu bol njenom suprugu Jovanu i deci Dejanu i Marini, ali i podmiri troškove sahrane. Ljubica Mitrović umrla je septembra 2008. godine od zapaljenja slepog creva posle čega je suprug Jovan pokrenuo sudski spor. U obrazloženju presude navodi se da je preminula usled trovanja koje je posledica razasutog gnojnog zapaljenja trbušne maramice nastalog usled pucanja slepog creva. Konstatuje se da je za vreme lečenja na internom odeljenju Leskovačke opšte bolnice došlo do toga da nisu preduzete sve neophodne mere i postupci i u praćenju zdravstvenog stanja i lečenju pacijentkinje. Također se navodi da su učinjeni stručni propusti koji su imali za posljedicu neblagovremeno prepoznavanje akutnog gnojnog zapaljenskog procesa u trbuhu, teško pogoršanje zdravstvenog stanja i u krajnjem ishodu smrt pacijentkinje. Nikakva presuda nju ne može da vrati niti ovaj novac je bilo kakva satisfakcija jer nja više nema. Bio sam uporan jer bi slična sudbina mogla zadesiti i druge ljude i zbog toga sam tražio odgovornost bolnice i njenih lekara, kaže Jovan Mitrović, inače advokat po struci.
Tadašnje bolničko rukovodstvo je sprovelo internu kontrolu i utvrdilo da je pacijentkinja sa zakašnjenjem prevežena na odeljenje hirurgije, te da su lekari odbijali lažne kliničke nalaze. Sadašnji direktor te bolnice, Nebojša Dimitrijević, kaže da je sud zapravo obavezao opštu bolnicu da porodici Mitrović isplati sumu od blizu 1,8 miliona dinara. Mi ćemo ovo platiti u 5-mesečnih rata, a ako sud ustanovi krivicu lekara, tražit ćemo da i oni nadoknade taj iznos bolnici i snosit će odgovornost zbog nemarnosti u poslu. Ovo je za našu ustanovu veliki iznos, ogorčen je Dimitrijević. S ovom presudom nije zatvoren slučaj Mitrović, jer se protiv 8 lekara vodi krivični postupak. Oni se terete da su prilikom lečenja Ljubice Mitrović nesavesno postupali i prouzrokovali pogoršanje zdravstvenog stanja pacijentkinje, koja je preminula zbog sepse, a posle zakasnile operacije slepog creva. Lekari su pred sudom negirali krivicu, suđenje još nije završeno. Ovo je inače prva presuda u leskovačkim sudovima u korist pacijenata, u ovom slučaju rođaka preminule zbog nemara lekara. Za Radio Televiziju Caričin Grad i informativnu emisiju Dan, Bratislav Lekić. Dosadašnji predsednik privremenog organa i nosilac liste SNS SPS PUPS na lokalnim izborima Nebojša Arsić izabran je juče za predsednika opštine Medveđa. Za njega je glasalo 19 odbornika od ukupno 35, koliko ih ima u Skupštini opštine Medveđa. Za Arsića, međutim, nije glasalo čak 6 odbornika sa liste na čijem je čelu bio, a da bude izabran, pomogli su svojim glasovima 3 odbornika Partije demokratskog delovanja Rize Halimija. Odbornici sa liste SNS SPS PUPS, koji nisu glasali za Arsića, su iz struje u SNS u Medveđi, koja je činila nedavno raspušteni opštinski odbor u toj opštini. Na jučerašnjoj skupštini opštine Medveđa odbornici naše skupštine su izabrali izvršne organe u Medveđi. Ja sam kao predsednik opštine predložio svoj tim, svog zamjenika i opštinsko veće sa kojima planiram da u narednom periodu u Medveđe napravimo mesto iz koga se neće iseljavati naši ljudi. Imamo viziju i misiju za Medveđu i kakva ona treba da bude u perspektivi, a to je ekonomski stabilna opština koja će biti uključena u programe razvoja Vlade Republike Srbije, poželjna za rad i život svih njenih građana i iz koje se više neće iseljavati ljudi. Neki naši prioriteti su pre svega da zadržimo i čak i unapredimo dobre međunacionalne odnose, jer vi znate da smo jedna višenacionalna sredina, zatim da pokušamo da uz pomoć Vlade Republike Srbije oživimo našu industrijsku zonu, dovedemo investitore i stvorimo uslove za otvaranje realnih novih radnih mesta. Kao što svi znate, mi imamo izuzetne prirodne resurse, a to su Sirinska banja i rudnik lepte, koji bi trebali da budu i okosnica razvoja i lokomotiva koja će da vuče Medveđu i bude šansa da se naši mladi ljudi i stručnjaci zaposle i ostanu ovde da zajedno sa nama grade neku novu i bolju budućnost za sebe i svoje porodice. Takođe, naša teritorija predisponirana i za poljoprivrednu proizvodnju, pa bi i ona, pored rudarstva i banjskog turizma, da bude dominantna grana ekonomije, pri čemu takođe očekujemo pomoć resornog ministarstva, a i lokalna samouprava će u planu za narednu godinu u budžetu udvostručiti sredstva za poljoprivredu. Još jednom ponavljam, voljni smo i spremni da radimo, a ja ću da dam sve od sebe kako bi od Medveđe napravili jednu sredinu za koju će se pričati i u kojoj ćemo očekivati da se čak i vrate naši ljudi koji su nekad otišli. Na visokoj i poslovnoj školi strukovnih studija vam se održava jedna interesantna kreativna radionica. Da podsjetimo, ova visokoškolska ustanova je uvela nov obrazovni profil, odnosno studijski program koji je vezan za gastronomiju. Tim povodom napravit ćemo jedan interesantan razgovor koji nam je vrhunski kulinari, ali da počnemo prvo sa naučivanim zamećem. Dakle, kako smo kreativno radionice u pitanju i jedan interesantan stil koji tako, tu smo predstavnici Ljune Šekova, predstavnik Aleksandar Ilić i Ljuba Lutu u vezi informacije kod Pani Začina, primenili u Kostranju i novi kolega Aleksandar Tomić, koji će danas predstaviti se vrhunsko meče, kako krivati u dobroj pomiru, kako skopiti
o sklepu kuca začina primjenjuju kod ustanovi. Dakle, krenimo od mladog kolega, kako je primjeniti začine u gastronomiji, koji su to začine. Dakle, je ovako jednostavno, mi danas došli da primjerišemo kotanu neke proizvode, znači kotanu ima svoje začine, koji ćemo danas raditi kombinati sa različitim vrstom mesa i krompira. Vidjet ćete tu vrlo jednostavno rad veliki broj začina koji se kombinuje sa raznim sudama, ćete ukusi i mesa, tu je naš kolega Ljubiša Stojanović, stručan za kotanje proizvode i da. Dakle, i kolega Ljubiša Stojanović, dakle nam je dao. Dobar dan, povećam iz Beograda. Aleksandre, koliko su zapravo i kako zastupljeni začini kod nas? Ovdje ćete osim srpske kuhinje prezentovati i kuhinje nekih drugih krajeva. Naravno, uradićemo prezentaciju, to je sklop raznih začina internacionalnih kuhinja. Pokušat ćemo kroz ovaj video edukacije da mlade ljude studente ove škole usmerimo da na pravi način koriste i stavljaju razne začine sa mesima, voćem, povrćem i ostalim namirnicama. Znači, bitno je da podelimo po njih sve s razmišljenjem da na pravi način ispomenimo začin sa određenim namirnicom. To je u principu i osnovno. Ono što upravo sledi je izveštaj Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Saobraćaj je umerenog intenziteta, a nesmetanom toku saobraćaja doprinose povoljne vremenske prilike, sem slabe magle i sumaglice po kotlinama i duž rečnih tokova. Brojne deonice na kojima je izmenjen režim saobraćaja zbog radova zahtevaju od vozača dodatnu opreznost. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas od 7 do 17 časova zbog radova na sanaciji kolovoza na deonici Ražanj-Pojate u smeru ka Beogradu, saobraćaj će se obavljati preticajnom saobraćajnom trakom uz privremenu signalizaciju. I dalje je zbog radova na mostu preko reke Rače i železničke pruge Markovac-Svilajnac preusmeren saobraćaj na suprotnu stranu autoputa na brzu traku u smeru ka Beogradu. Do 15. novembra izvode se radovi na obilaznici oko Beograda na deonici od Surčinske petlje do Novog Batajničkog mosta u oba smera, uključujući i Dobanovačku petlju. Zbog izgradnje južnog kraka koridora 10, saobraćaj se na više deonica između Leskovca i Vranja obavlja usporeno prema postavljenoj signalizaciji. Zbog potrebe izgradnje autoputa na deonici između Caričine doline i tunela Manajle, neposredno pored železničke pruge koja se nalazi na levoj obali reke Južne Morave, a na suprotnoj strani autoputa, izvodit će se radovi na miniranju koji ne utiču na bezbednost saobraćaja na navedenom putu. Završeni su radovi u zoni mosta na deonici Predejane Džep. Uklonjeni su semafori i prateća vertikalna signalizacija koja je bila postavljena za vreme radova. Saobraćaj se sada odvija dvosmerno na obe saobraćajne trake prema postavljenoj vertikalnoj i horizontalnoj saobraćajnoj signalizaciji i opremi. Danas će zbog potrebe izvođenja radova na miniranju na delu između Niša i Pirota u zoni mosta u Čifliku biti obustavljen saobraćaj od 14 do 16 časova. Na graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, zadržavanja putničkih vozila nisu duža od 15 minuta.
A prema podacima Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 106 saobraćajnih nezgoda u kojima su 64 osobe teže i lakše povređene, a nažalost i jedna osoba je smrtno stradala. Vozačima savjetujemo da pored povoljnih vremenskih prilika i suvih kolovoza voze sporije i da strogo poštuju saobraćajne propise. A naravno, naš operativni centar 1987 dežura non-stop. Na raspolaganju smo vam za pomoć na putu, kao i za sve savete iz oblasti saobraćaja. Kontaktirajte nas ili posjetite naš sajt amss.org.rs. A svim vozačima želimo srećan put. Za vikend svežije, temperatura u padu, ali i dalje iznad prosečno toplo za ovo doba godine. U subotu tokom jutra i pre podneva magla i niska oblačnost koja bi se ponegde zadržala i tokom većeg dela dana. Tokom dana pretežno sunčano. U nedelju i u ponedeljak umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo vreme, samo ponegde uz veoma retku pojavu slabe kiše. U utorak pretežno sunčano, početkom sledeće sedmice temperatura ponovo u porastu. Osobama sa kardiovaskularnim i psihičkim tegobama se savjetuje oprez usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu pospanosti, neraspoloženja i glavobolje. Pratili ste informativnu emisiju Dan radio televizije Caričin grad. Hvala vam na pažnji.